Open Rapid šahovski turnir Aquapark Petrolen Slovačke narodne svečanosti će biti održan u nedjelju sa početkom u 9 sati, do pola 10 su prijave. Očekujemo da će u 10 krenuti prvo kolo. Turnir se igra u sportskoj hali osnovne škole Jan Čajak i igraće se 9 kola po švajcarskom sistemu na po 15 minuta. Turnir je ujedno i zvanično prvenstvo Vojvodine u Rapidu, bit će rejtingovan i učesnike čekaju vredne nagrade, znači uglavnom su robne nagrade i za prva mjesta će biti i novčane. Prva nagrada je 5000 dinara, očekujemo i od robnih nagrada što se tiče, znači ulaznice u Aquapark ili metove i slične robne nagrade. Očekuje se oko do 100 igrača, znači igrači, upisnina je 500 dinara, imaju obezbeđen zakusku, znači i učešće na turniru, šahovski satovi nisu obavezni, samo figure. Organizator turnira je šahovski klub Mladost i pod pokroviteljstvom Slovačkih narodnih svečanosti i Aquaparka, ili ti što se tiče Slovačkih narodnih svečanosti, tu je opština Bački Petrovac, Matica Slovačka i Nacionalno veće Slovaka.